Ušla je u anale srpskog fudbala kao prvi osvajač zlatne lopte u konkurenciji devojaka 2019. godine. Ove sezone je sa kapitenskom trakom predvodila Spartak do duple krune na domaćoj sceni i istorijskog uspeha u Evropi, plasmana u drugu rundu UEFA Lige šampiona. Tu je i podatak za Riplija. Na 11 utakmica u dresu reprezentacije Srbije nije propustila ni jedan jedini minut. Besprekorno fizički spremna, maksimalno fokusirana, borbena i pouzdana, bila je jedan od glavnih aduta u nizu nepobedivosti našeg državnog tima. Nepogrešiva u defanzivi, opasna pred protivničkim golom, strelac u pobedi Srbije protiv učesnika svetskog prvenstva reprezentacije Južne Afrike. Bliži se 100. nastupu za nacionalni tim i bila bi najsrećnija devojka na svetu da zlatni jubilej proslavi plasmanom na evropsko prvenstvo u Švajcarsku. Kragujevčanka, koja je svojim pristupom, ponašanjem i igrama dala veliki doprinos popularizaciji ženskog fudbala u Srbiji, zaslužila je da po drugi put u karijeri ponese najprestižnije individualno priznanje. Najbolja fudbalerka 2023. godine i dobitnica Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, Violeta Slović.